Fudbaleri iz Vorničke Drine odigrali su najbolju partiju ove sezone i zasluženo savladali ekipu Mostarskog Veleža sa 3-1. Velež je bolje otvorio utakmicu i došao do vojstva golom Trebibovića u 36. minutu. Drina je 5 minuta kasnije golom Nedeljkovića došla do izjednačenja. U nastavku susreta na terenu je postojao samo jedan tim. Ilić je u 54. minutu iskoristio grešku gostujuće odbrane i donio vojstvo domaćina. A najbolji igrač utakmice Filipović je sjajnim šutem sa 25 metara u 60. minutu postavio konačan rezultat utakmice. Zvorničani su ovom pobjedom napravili veliki korak u borbi za premijer ligaški opstanak.